Fudbalerke Spartaka prošle su drugu rundu. One su u okviru svoje kvalifikacione grupe koja se igrala u Danskoj napravile ogroman rezultat kako za sam klub, tako i državu Srbiju. Iako je domaćin Koge važio za favorita, ali nakon pobede prvaka Finske nad Dankinjama, Subotičanke su videle svoju šansu i potajno su se nadale da mogu da ostvare toliko željenu pobedu i prolaz dalje kada je u pitanju Evropa. Što se tiče samog meča šampiona Srbije i finskog predstavnika Kupsa, nije dobro počeo za ekipu Boris Arsića. Posle samo nekoliko minuta igre, Subotičanke su gubile sa 1-0. Ekipa Finske izvodila je aut sa desne strane, a lopta je ubačena skoro do peterca, gužva koja se stvorila. Igračica Ino najbolje se snašla i poslala loptu u Spartakovu mrežu, na čijem golu je bila Jefimija Škandro. Nije dugo ekipa iz Finske imala prednost, pošto je igračica Spartaka Doris Buadava izjednačila na 1-1 i tim rezultatom se otišla na odmor. Tokom celog meča Jefimija je dobro čuvala mrežu Spartaka. Pre svega dobro je reagovala u 15. minutu meča kada je u situaciji 1-1 odbranila 100% priliku za Finkinje. U drugih 45 minuta utakmice može se reći da je Spartak imao inicijativu na terenu, što se odrazilo i na rezultat. Fudbalerke Spartaka do prednosti od 2-1 ispostavit će se konačan rezultat utakmice, desio se u 63. minutu. Precizna je bila igračica Doris Buadava, koja se odlično snašla pred golom i velikom pobedom kako za Spartak, tako i ženski fudbal i Srbiju. U kući fudbala Unionu će se održati žreb 15. septembra, kada će Spartak saznati ko su buduće rivalke. Definitivno veliki uspeh i velika satisfakcija za sve u klubu, od tih igračica, stručnog štaba pa do predsednika kluba Zorana Arsića, koji stvarno ulažu i vreme i novac i energiju, sve to. I naravno to je nešto što je isto bitno za naš grad, za našu državu i za naš savez i za naš ženski fudbal, jeli, definitivno u Srbiji, jer sve to vuče i neke, da kažemo, benefite od strane UEFA koji će imati i svi ostali klubovi i savez unutar, unutar Srbije. Fudbalerke Radničkog iz Kragujevca u nastavku fudbalske sezone Superlige ostvarile su i drugu pobedu. Slavile su protiv ekipe Spartak DOO sa 3-0 zahvaljujući boljoj igri u drugom poluvremenu. Poslednjeg trećeg dana fudbalskog turnira Stevan Ćele Vilotić sutra na gradskom stadionu od 17 časova sastaju se Srbija i Francuska, koja odlučuje o pobedniku ovogodišnjeg turnira. U drugom susretu na Akademiji TSC sa početkom u 15 časova igraju Mađarska i Crna Gora. Pre svega je velika čast i zadovoljstvo predstavljati Srbiju u bilo čemu, a pogotovo u nečemu što je toliko drago i što se toliko vole, to je fudbal. Tako da je meni srce puno, zahvalan sa ljudima iz Fudbalskog saveza i selektoru Krivokapiću na pozivu, rado sam se odazvao. Tako da smo krenuli zajedno na pripremu za ono što je bitno, a to je prvi krug kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Mi bi svim srcem želimo da se predstavimo u još jednom dobrom svetlu pred subotičkom publikom i voleli bi da bude što više gledalaca, naročito klinaca, jer vidim da vole fudbal, da pratili su i treninge, tako da mi ćemo se potruditi da ih obradujemo na najbolji mogući način. Beograd je bio domaćin maratona u disciplini K1 u apsolutnoj kategoriji. Subotičanka Izabela Mesaroš kroz cilj je prošla kao osma sa rezultatom 39 minuta i 55 stotinki.